Odborničku inicijativu da grad obezbedi maske i sredstva za dezinfekciju za sva ugrožena lica koja su na evidenciji Centra za socijalni rad podneo je odbornik Miodrag Stanković iz koalicije Niš moj grad. Dodaje da je potrebno da se zaštita obezbedi onima koji nemaju finansijske mogućnosti da sami kupe maske i sredstva za dezinfekciju. Moja neka procena i neki predlog koalicije Niš moj grad jeste da se za svaku osobu koja je socijalno ugrožena, a na spisku Centra za socijalni rad nalazi se 40.079 lica koji su korisnici usluga socijalne zaštite, da se za njih obezbede po 3 maske dnevno, odnosno 90 maske na mesečnom nivou i po 3 litra dezinfekcionog sredstva. Za decembar za ove namene potrebno je izdvojiti 100 miliona dinara iz budžeta grada, kaže Stanković. Jedna maska štiti 2 sata, imajući u vidu potrebe svakog građana, da je to drugačije su potrebe, neki izađu više puta dnevno, zato sam i predložio da budu to 3 maske dnevno, odnosno 90 na mesečnom nivou. I mislim da će na taj način, eto, grad Niš pokazati jednu odgovornost prema onim najugroženijim. Stanković dodaje da je potrebno da se i budžetom za 2021. godinu planiraju sredstva za ove namene, barem za prvi period, jer je neizvesno kada će se epidemija završiti.